Dobar dan, dragi učenici. Ja sam Mirjana Gačina-Bilin, nastavnica matematike i informatike u zdravstvenoj školi u Splitu. Danas ću biti vaša nastavnica. Tema ove lekcije je multimedija. Ono što će vam biti potrebno za današnju lekciju je računalo i internetska veza, te uređaj kojim je moguće skenirati QR kodove. Danas ćemo naučiti definirati i objasniti pojam multimedije, navesti i prepoznati tipove multimedijskih sadržaja, opisati pretvorbu analognih podataka u digitalne, te navesti primjenu multimedijskih sadržaja. Nove tehnologije razvijaju sve više aplikacija za računala i pametne uređaje. Brojne su primjene i koristi multimedije u svakodnevnom životu. Multimedijske elemente upotrebljavamo i da bismo obogatili izgled web stranice koju izrađujemo. E pa zapitajmo se na samom početku što je to multimedija. Riječ multimedija se sastoji od dva dijela. Prvi dio multi, riječ engleskog porijekla, znači raznoliko. Drugi dio, medija, u latinskom jeziku označava množinu pojma mediji. Na taj način može se doći do sljedeće definicije multimedije. Multimedija je način komuniciranja u kojem se upotrebljava više načina prikaza podataka. Ti načini prikaza podataka uključuju tekst, zvuk, sliku, video i animaciju. Multimediju možemo podijeliti na nekoliko dijelova ovisno o tome kakav oblik podaci poprimaju. Kod pisanja programske dokumentacije, cilj je što bolje prenijeti informacije čitatelju. Čisti tekst može prenijeti baš svaku informaciju, ali pitanje je koliko je to učinkovito. Uporaba zvuka, slika, animacija i videozapisa ubrzava i olakšava prijenos informacija. Pojam multimedije predstavlja istodobnu uporabu dvaju ili više komunikacijskih medija, a komunikacijski mediji su tekst, slika, zvuk, video, animacija. Uporaba računala za prikaz ovih medija povezanih u jedinstvenu cjelinu daje u jednoj informaciji više dimenzija. Tekst i slika su statične komponente multimedije, a zvuk, video i animacija su dinamične komponente multimedije. Tekstualne datoteke prepoznajemo prema formatima tekste, PDF, docs itd. Font veličine i raspored slova utječu na percepciju teksta. Primjerice, riječ pripazi, napisana velikim tiskanim slovima, označava upozorenje. Tekst možemo učiniti multimedijskim tako da na određen dio teksta stavimo poveznicu na drugi sadržaj i time dobijemo hipertekst. To se često upotrebljava u HTML-u. Hipermedija je nadogradnja pojma hiperteksta, označava kombinaciju multimedijskih sadržaja. Klasičan primjer hipermedije je World Wide Web. Slikovne datoteke prepoznajemo prema formatima JPEG, bitmap, ping itd. Svojstva slikovne datoteke su veličina i rezolucija. Veličina digitalne slike izražava se u pikselima. Piksel je najmanji element slike na zaslonu. Veličina fizičke slike izražava se u centimetrima ili inčima. Nadalje, rezolucija slike odnosi se na jasnoću slike, a izražava se u dots per inch ili pixels per inch. Piksel je sastavljen od točaka osnovnih boja, crvene, zelene ili plave, što čini red, green and blue trojku. Desnim klikom miša na slikovnu datoteku možemo doznati više o svojstvima slike.
Dakle, desnim klikom miša na sliku i odabirom opcije svojstva slike dobili smo plutajući izbornik s karticama općenito, sigurnost, detalji prethodne verzije. Na kartici općenito možemo vidjeti naziv datoteke, vrstu datoteke, veličinu datoteke, kad je stvorena itd. Na kartici detalji možemo vidjeti na primjer datum snimanja, naziv programa pomoću kojeg je fotografija snimljena, koje su njene dimenzije, kolika je rezolucija, zatim proizvođač fotoaparata, odnosno model fotoaparata i recimo geografsku širinu i dužinu, odnosno GPS koordinate lokacije na kojoj je slika snimljena. Neki od formata prema kojima prepoznajemo zvučne datoteke su MP3 i WAVE. WAVE je najpoznatiji zvučni format zapisa bez kompresije. Dakle, zauzima dosta memorije, ali ima i kvalitetni zvuk u odnosu na MP3 format koji je komprimirani format s gubicima, koji je najčešći u uporabi, a temelji se na modelu prema kojem izostavlja zvukove koje ljudsko uho jedva čuje ili uopće ne čuje. Poznate aplikacije za reprodukciju zvuka su Windows Media Player i YouTube, a razvijaju se i sučelja za upravljanje glasom poput Siri i Alexe. Također se razvijaju razni mrežni programi za uređivanje zvuka koji su uglavnom besplatni i dostupni na mrežnim servisima. Videozapis je vrsta datoteke koja objedinjuje slikovne i zvukovne komponente. Neki od formata prema kojima prepoznajemo videozapise su MP4 i AVI format. MP4 je najpopularniji video format, a najpopularnija stranica s videozapisima je YouTube. Neki od formata prema kojima prepoznajemo animacije su GIF i Flash. Sama riječ animacija bi značila oživljavanje. Klasična definicija animacije koju pronalazimo u enciklopediji HR kaže da je animacija posebna vrsta filmske djelatnosti u kojoj se uporabom različitih postupaka postiže iluzija pokreta. Ukratko, animacije su slike u pokretu i sve popularniji način izražavanja na društvenim mrežama. Da biste se malo odmorili od učenja, možete odabrati i pogledati jedan od ponuđenih animiranih filmova. Pokušajte u njima prepoznati animacije. 2D animacija se razvila od olovke i papira, sve do digitalnih tehnika koje koriste razni programi pa i društvene mreže. Kod 3D animacija, animirani objekti ponašaju se kao stvarni objekti u prostoru. 3D animacija predstavlja jednu granu moderne i kreativne industrije, a sigurno primjećujete da 3D animacija daje potpuniji i realističniji doživljaj u odnosu na 2D animaciju. Navedene komponente multimedije obradit će se zasebno u sljedećim lekcijama. A sada jedno pitanje za vas. Gdje sve upotrebljavamo multimediju? Zaustavite na trenutak ovu video lekciju te razmislite o postavljenom pitanju. Zabilježite svoje odgovore na papir te nastavite slušati video lekciju dalje. Vjerujem da su neki od vaših odgovora društvene mreže, video igre, prezentacije, umjetnost, novinski portali itd. Zar ne? Razlikujemo dvije vrste multimedije, a to su linearna i interaktivna multimedija. Linearna multimedija odnosi se na jednosmjernu komunikaciju i promatranje sadržaja poput novinskih portala, filmova,
i glazbe. Interaktivna multimedija predstavlja dvosmjernu komunikaciju u kojoj korisnik sudjeluje i oblikuje sadržaj, primjerice unosom teksta, glasom ili klikom miša. Primjeri interaktivne multimedije bi bile videoigre, virtualna stvarnost, proširena stvarnost, 3D simulacije itd. Tehnologije koje stvaraju novu svakodnevnicu su proširena i virtualna stvarnost. Proširena stvarnost omogućava prikaz elemenata kojih nema u stvarnom životu. Virtualna stvarnost stvara virtualni svijet i omogućava interakciju s prividnim elementima. Takve 3D i 4D tehnologije djeluju na osjetila korisnika i pojačavanje percepcije, a često ih koriste videoigre i kino projekcije. A sada jedan primjer za vas. Riječ je o prikazu antičkog Rima pomoću virtualne stvarnosti. Zaustavite na trenutak ovu video lekciju, skenirajte QR kod sa slajda ili upišite u preglednik poveznicu bit.ly/antika-rim-virtualna-stvarnost. Zabilježite svoje dojmove na papir te potom nastavite slušati ovu video lekciju. Razlikujemo analogne i digitalne oblike multimedijskih podataka. Signali stvarnog svijeta, poput zvuka, govora ili slike, su analogni signali. Oni su izvorni podaci u prirodnom obliku koji je prihvatljiv čovjeku. Digitalni podaci su podaci u binarnom obliku. To je niz nula i jedinica, oblik koji je računalu prihvatljiv. Digitalni oblik podataka omogućuje njihovu reprodukciju, izmjenu, kopiranje na računalo te distribuciju. Već se 30. godina 20. stoljeća, zbog želje za bržim i uspješnijim prijenosom signala, pojavljuju prva istraživanja vezana uz digitalni prijenos. Kako se kod analognih signala pojavljuju velike distorzije i šumovi, tako se postupno razvija postupak kodiranja iz analogne u digitalnu informaciju. Prednost uvođenja digitalnog prijenosa je ta što je kvaliteta prijenosa neovisna o udaljenosti, zatim visoka otpornost na smetnje, ali i kompatibilnost s digitalnom komunikacijom. Kako je moguće živi detalj iz prirode koja nas okružuje zabilježiti u računalu? Naravno, pomoću analogno-digitalnih pretvarača. Što oni rade? Prevode analogne signale u digitalne i obrnuto. Zašto nam je to važno? Zato što omogućavaju djelotvorniji prijenos signala, pohranu i obradu signala. Proces pretvorbe analognih podataka u digitalne podatke zove se kodiranje, a proces pretvorbe digitalnih podataka u analogne je dekodiranje. Pogledajmo sada na primjeru zvuka kako se postupak pretvorbe odvija u računalu. U računalu za pretvorbu i reprodukciju zvuka i videozapisa služi zvučna kartica. Ona omogućava komponentu zvuka za filmove, glazbu, igrice i sl. Na zvučnoj kartici nalazi se zvučni čip koji pretvara analogni zvučni signal u digitalni. Tehnologija koja omogućava kodiranje i dekodiranje zvučnog ili video signala naziva se kodek. Kodek čine koder i dekoder. U računalu se analogni zvuk pretvara u nule i jedinice i kao takvog moguće ga je pohraniti u digitalnom obliku na računalu ili nekom od medija za pohranu podataka. U slučaju dekodiranja, pohranjeni digitalni zvuk pretvara se
u analogni zvučni val i reproducira na zvučnike u analognom obliku. Klopovski uređaj koji služi za prikaz slike i teksta naziva se grafička kartica. Svi pametni uređaji danas imaju grafičku komponentu koja omogućava prikaz multimedijskog sadržaja. Fizičke pojave poput slika iz okruženja, govora ili pokreta predstavljaju analogni val. Njega razumije, vidi i osjeća čovjek. Računalu je ono nerazumljivo. Analogni val slike bilježimo uređajima poput fotoaparata koji ga pretvara u digitalni zapis niz nula i jedinica, a kojeg pohranjujemo u odgovarajućim formatima i na odgovarajućim medijima. Analogni val zvuka bilježimo uređajima poput mikrofona u digitalni zapis, dakle niz nula jedinica, i njega pohranjujemo u odgovarajućim zvučnim formatima na odgovarajućim medijima. I na isti način analogni val pokreta bilježimo uređajima poput videokamere, koja također pretvara taj analogni val u niz nula jedinica, te ga pohranjuje u odgovarajućim videoformatima i na odgovarajućim medijima. I na kraju, zadatak za domaći rad. Prethodno ste zabilježili svoje dojmove na temu prikaza antičkog Rima pomoću virtualne stvarnosti. Sada pažljivo pročitajte pitanja sa slajda, razmislite i odgovorite na njih. Potom sve vaše odgovore podijelite putem virtualne učionice vašeg razreda. Objasnite na koji način tekst može postati hipertekst. Navedite sličnosti i razlike između animacije i videa. Objasnite postupak pretvorbe analognih podataka u digitalne, te objasnite pojmove proširena i virtualna stvarnost i navedite po dva primjera za svaki pojam. Želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vam na pažnji i doviđenja do našeg sljedećeg druženja.